Jedinstvena atmosfera u sudnici tokom čitanja presude. I porodica stradalog i dvojica optuženih priželjkivali su oslobađajuću presudu. Otac Dženana Memića ponovio je kako on od početka tvrdi da njegov sin nije stradao u nesreći, već da je ubijen, a da su policija i tužilaštvo kantona Sarajevo namjerno usmjerili istragu u krivom smjeru kako bi zaštitili počinioce. Sad dok je sudija čitao optužnicu, ja sam se pitao presudu, ko je sjedio i smišljao ove laži? Jer morala je tu grupa sjediti i dogovarati se kako će biti da je naišao Ljubo, da je Džena naišao, da ga je udario. Nijedno slovo od ove optužnice nije tačno. Još jednom je optužio bivšu glavnu kantonalnu tužiteljicu Dalidu Burcić, dvojicu bivših policijskih komesara u Sarajevu, kao i brojne druge koji su bili uključeni u istragu za zataškavanje činjenica u ovom predmetu. Davno sam i rekao da spavaju u tenama. Evo, očekujem državno tužilaštvo da počne s hapšenjem. Zna se ko se treba uhapsiti. Nikog neću pustiti na miru. Znači, na Iliđu se vraćam, na Iliđu se je desilo, na Iliđu se vraćam. Jedan političar kaže da je on babo na Iliđi. Ja ću biti babo na Iliđi, dijete u njegovoj avli ubijeno. Tužilaštvo kantona Sarajevo najavilo je da će žalbu na presudu ponovo podnijeti Vrhovnom sudu Federacije BiH. Ranije je tužilac pokušavao osporiti nalaz vještaka u kojem je navedeno da je Dženan zadobio povrede tupim predmetom. Aktivnosti tužilaštva na ovom predmetu od početka prate kontroverze. Tužilaštvo je naime slučaj najprije tretiralo kao ubistvo, a kasnije ga okvalifikovalo kao saobraćajnu nesreću za koju su optuženi Ljubo i Bekrija Saferević. Komisija za sigurnost Skupštine kantona Sarajevo je 2017. utvrdila da su pripadnici MUP-a i tužilaštva napravili niz propusta u istrazi, zbog čega je od tih institucija zatražena reakcija, ali niko nije odgovarao. Porodica Memić podnijela je krivične prijave državnom tužilaštvu protiv 46 osoba zaposlenika kantonalnog tužilaštva i policije koji su radili na predmetu. Iako je bila svjedok događaja iz februara 2016. Dženanova djevojka Alisa Mutap nije bila ključna u sudskom postupku jer se poziva na amneziju. Kantonalni sud u Sarajevu je u julu 2018. prvostepenom presudom oslobodio optužene Seferoviće. Presudu je poništio Vrhovni sud Federacije BiH u junu prošle godine, pa je postupak vraćen na ponovno suđenje. Porodica Dženana Memića najavljuje da će narednog mjeseca, kao i na svaku godišnjicu njegovog stradanja, organizovati masovne proteste u Sarajevu. Na njima će, kažu, ponovo tražiti istinu o Dženanovom stradanju. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Sarajevo.